trodnevna manifestacija Dani Nikole Tesle počinje u Matici Srpskoj okruglim stolom pod nazivom Nikola Tesla i Teslina naučna fondacija iz Sjedinjenih Američkih Država. U našoj najstarijoj naučnoj i kulturnoj ustanovi je novinar Milan Brašnjević. Milane, o čemu će biti reči danas i kakvi programi slede? Ovde će se govoriti o tome kako je slavni naučnik povezivao srpski narod u matici i rasejanju i kako takva spona može da ostane i u buduće. Time počinje centralni program manifestacije posvećene očuvanju Teslinog nasleđa, koja zapravo se održava od 27. juna do 15. jula, od Gračanice preko Beograda do Novog Sada, uz niz predavanja, diskusija i izložbi. I ono što su rekli u Teslinoj naučnoj fondaciji jeste da je namera da se pričom o Tesli, njegovim izumima, ali i duhovnim i moralnim vrednostima, širi kroz svet i tehnologijom i umetnošću. A donatorsko veče će biti organizovano na dan rođenja Nikole Tesle, 10. jula. Svi programi su organizovani pod pokroviteljstvom Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu Ministarstva spoljnih poslova. Partneri u realizaciji su Matica Srpska, Zadužbina Ilije Kolarca i Udruženje novinara Srbije. Tijana. Hvala, Milane, najlepše.